Projekat vrijedan oko 6 miliona dolara koji u okviru Fonda za dostizanje milenijumskih razvojnih ciljeva finansira vlada Španije predviđa upoznavanje mladih sa vještinama koje je potrebno postići za razvijanje tržišta u ruralnim izbjegličkim lokalnim zajednicama, rekla je predsjednik Unije za održivi povratak i integraciju u Bosni i Hercegovini Mirhunisa Zukić. Na ovaj način želimo, dakle, u 17 gradova gdje postoje CISO centri koji će u narednom periodu, dakle, zajedno sa nama raditi na edukaciji i pomoći s mladima, bilo da su završili fakultete, bilo da su u nekoj prekvalifikaciji, kako i na koji način da mogu se nametnuti poslodavca jednim savremenim oblikom i načinom, kako se to čini i na zapadu, tako želimo da i našim omladincima i omladinkama pomognemo na što u ruralnim krajevima, jer smo željeli da i oni čuju za ovo, bez obzira što su gradovi i CISO centri raspoloživi za one koji žive u gradovima, ali istovremeno želimo skrenuti pažnju da se ti centri za informisanje, savjetovanje i obuku mogu koristiti i za one koji su se vratili u ruralna područja i žive tamo. Zukićeva je dodala da su u projekat uključeni mladi od 19 do 31 godine starosti svih obrazovnih profila, napomenuvši da u Bosni i Hercegovini 46,2% mladih traži zaposlenje. Menadžer koordinator projekta zapošljavanja i zadržavanja mladih Erol Mujanović najavio je da će u okviru ovog dijela projekta biti unaprijeđen i obrazovni sistem. U ovom kontekstu nalazimo se, odnosno bavimo se aktivnostima koje se tiču poboljšanja zapošljivosti mladih ljudi, odnosno kako i na koji način da im pružimo kapacitete da lakše nađu posao i da ga zadrže. Vrlo konkretno ovaj trening će da se bavi, znači, između ostalog i poduzetništvom, kao i nizom, znači, drugih stvari, znanja i vještina koje ćemo pružiti mladim ljudima, koje poslodavci danas od njih očekuju kako bi im jednostavno ponudili posao. Znači, jel postoji ta, hajmo reći, raskorak između obrazovnog sistema i onoga što tržište rada traži, i u okviru ovog dijela JERP programa ćemo, znači, unaprijediti obrazovni sistem u okviru kojim je to predviđeno, i značajan broj mladih ljudi će zaista poboljšati svoje vještine, kompetencije, na taj način se približiti očekivanjima poslodavaca. Ono što je veoma bitno za nas je da mladi ljudi zaista što prije shvati da se danas konkurencija je globalna, je evropska, regionalna, i znači u tom kontekstu mladi Evropljani ili čak iz drugih zemalja regiona znatno brže napreduju i obrazovni sistem im pruža znatno više vještina i znanja koje poslodavci od njih traži. Tako da nam je veoma važno da mladi ljudi ovdje što prije to shvate. Za učešće u dvodnevnom treningu za mlade u okviru projekta edukacije o životnim vještinama i ključnim kompetencijama za tržište u ruralnim izbjegličkim lokalnim zajednicama prijavilo se 25 polaznika. Projekat se primjenjuje na području Sarajeva, Istočnog Sarajeva, Goražda, Mostara, Širokog Brijega, Trebinja, Brčko distrikta, Odžaka, Bijeljine, Banja Luke, Prijedora, Doboja, Tuzle, Zenice, Bihaća, Livna i Viteza od 30. maja ove godine do 28. februara naredne godine.